Odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine se neće primjenjivati na teritoriji Republike Srpske. Odlučeno je na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske u Banja Luci 27. juna. 1. jula visoki predstavnik Kristijan Šmit poništio je odluke Narodne skupštine Republike Srpske i nametnuo izmjene krivičnog zakona za kršenje ustavnog poretka države. Dan poslije, predsjednik ovog bosansko-hercegovačkog entiteta Milorad Dodik poručio je da ovaj entitet neće primjenjivati posljednje odluke visokog predstavnika. O ovim dešavanjima, ali i cjelokupnoj političkoj situaciji u našoj zemlji, u večerašnjem izdanju emisije Aktuelno razgovaramo sa potpredsjednikom entiteta Republika Srpska Ćamilom Durakovićem. Ja mislim međunarodna zajednica to koristi kao mehanizam sankcije prema Miloradu Dodiku. Koliko je to mudro, ostaje da vidimo. Koliko će ga iziritirati, šta će biti spreman da uradi, ostaje da vidimo. Ali sigurno znam da ne može odcijepiti ovaj dio Bosne i Hercegovine od Bosne i Hercegovine, jer to je rat. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona.